Jubilarni 10. švedski novogodišnji maraton održan je u Šidu 14. januara uz velik broj učesnika iz gradova u Srbiji, a održano je u 4 takmičarske staze. Pobednik na zelenoj stazi od 42,2 km je Činčurak Boris iz Novog Sada sa vremenom od 3 sata 15 minuta i 18 sekundi, a kod žena Ćimović Dumić Suzana iz Indije sa vremenom od 4 sata 37 minuta i 38 sekundi. Maraton je bodovan za ovogodišnju trekking ligu Vojvodine, kaže direktor Nenad Malešević. Vojvodinska trekking liga je skup takmičenja u svim, da kažemo, najlepšim predelima Vojvodine. Svake godine imamo između 7 i 8 trka na različitim lokacijama u Vojvodini, gde se bodovi sabiraju za kraj godine i određuje se ukupan plasman za kraj godine. Svi ljudi koji dođu i pojave se na svih 7 trka se posebno nagrađuju sa peharom za učešće. Znači, dovoljno je samo da dođete, da se prošetate, da se vidimo, da uživate u prirodi, uživate u lepim prizorima, ne morate trčati, ne morate se takmičiti. Ja akcenat stavljam na rekreaciju, naravno ko želi sport ima i taj deo, može da se takmiči, dobija medalje i za to. Tako da pozivam sve ljude da dođu i da vide kako to izgleda. Na srednjoj plavoj stazi od 27,7 km u konkurenciji žena najuspešnija je bila Ljiljana Latinović iz planinarskog kluba Vidikovac u Beogradu. Nije mi prvi, istrčala sam već i osvojio me. Ima dušu ovaj maraton i ova trka. Lepo je trčati kroz prirodu, dinamična je staza, ima i ono kroz imanja, kroz njive, šume i ostalo, ima i asfalta. Teško, ali baš zato i zanimljivo. Veoma je dinamična i lepa staza. Na kojoj stazi i dalje bila teška? Pa nije bila teška, teška je bila zbog toga, zbog same staze i otežane blatom i ostalim, a srednja staza, 27 km. Organizator maratona Slobodan Lalić Dela ističe da su uslovi za maraton bili nepovoljni zbog kiše i hladnog vremena, ali je sve proteklo bez povreda učesnika. Maraton je bio i prošao, što je najvažnije, bez povrijeđenih, bez nekih tako drastičnih stvari. Krenulo je sa kišom, završilo se sa suncem, što je mnogo bolje nego da je bilo obrnuto. Staza je bila blatnjava, u stvari dobar deo staza je bio blatnjav, ali ne kao pre nekoliko dana, bilo je ipak podnošljivo. Za neke je to bilo prvo iskustvo. Od prijavljenih oko 250 ljudi odazvalo se na trekking ligu 190. Ovi što nisu članovi trekking lige, što iz Šida, što iz okolnih gradova, bilo je još ukupno 29, dakle ukupno je bilo 219 prijavljenih zvanično registrovanih učesnika koji su završili stazu. 10. jubilarni švedski maraton medijski je pratila Kopernikus Radio Televizija Šid, za čega je od strane organizatora uručena plaketa.